danas smo ovdje u zgradi vlade da potpišemo ugovor o prenosu vlasništva za nabavljene robe, radove i usluge koje su se tokom 2011. 2015. godine nabavile u okviru projekta jačanja zdravstvenog sektora. Znači, projekat koji se bavi primarnom zdravstvenom zaštitom, fokusiran na razvoj mreže i službi ambulanti porodične medicine, koji je, evo, uspio da pokrije 52 lokaliteta, Savskog kantona u pitanju, projekat koji se bavi edukacijom zdravstvenih timova, jačanjem upravljačkih vještina, rukovodioca zdravstvenih ustanova i projekat koji se je bavio uvođenjem informacijalnih tehnologija, odnosno nabavkom elektronskog kartona za domove zdravlja. Jako sad bitno da naglasimo da je područje elektronskog kartona u ovom infrastrukturnom smislu učinila izuzetan napredak, da su menadžment domova zdravlja skupa sa kantonalnim institucijama, zavodom za javno zdravlje, zavodom za zdravstveno osiguranje, dali punu podršku projektu u jedinici Federalnog ministarstva zdravstva i da evo mi danas sa zadovoljstvom možemo da kažemo da imamo dobre destinirane ambulante u području medicine, da imamo uvedene sve ranove i lanove, znači kompletnu mrežnu opremu, sve domove zdravlja, na području Savskog kantona i da već implementiramo tako znanje elektronske karte. Naredni koraci su naravno dalje razvijanje u informatičkom smislu, zato što razvijanje, kompletno povezivanje doma zdravlja sa ostalim službama na nivou doma zdravlja, ali isto tako i povezivanje doma zdravlja sa kantonalnom bolnicom s jedne strane, odnosno s druge strane sa zavodom za javno zdravstvo i zavodom zdravstvenog osiguranja. Nažalost, projekat je u završnoj fazi, kreditna sredstva za ovu namjeru su gotovo potpuno istrošena. Ona za područje Savskog kantona iznosi gotovo 34 miliona maraka, ali evo nadamo se da ćemo u novom sazivu Vlade Federacije uspjeti pregovarati za nove kreditne linije koje bi dale podršku u ovome smislu. Danas smo svjedoci potpisivanja ugovora između Federalnog ministarstva zdravstva, direktora domova zdravlja, a i vidite direktore su zavoda. Znači, to je projekat koji se duži niz godina provodi u ambulantnoj porodične medicine, u primanje ambulantne porodične medicine. Između ostalog, znači, se radi o informatizaciji. Moram da se promijene, znači, pored tog AIS-a, znači, ambulantnog informacijalnog sistema obiteljske medicine, da će biti uvezan sa bolničkim informacijskim sistemom koji je stigao u slotu 4 iz Austrije. Ta dva, znači, informacijona sistema će biti povezana, centar i glavni softver i hardware će biti u Zavod zdravstvenog osiguranja koji će imati mogućnost da prati sva događanja što se tiče propisivanja lijekova, što se tiče prometa i druga stvar, Zavod kao glavni financijer zdravstvene zaštite na Savskom kantonu, on će znači imati priliku da propisi od davanja recepata, propisivanja laboratorijskih uputnica i tako dalje. Još šta sam htio da kažem, ovaj projekat je samo znači dio projekta opremanja kako bolnice, tako i domova zdravlja. Na redu je slot 5 koji će ovih dana biti isto realiziran, što znači da kako sa više nivoa vlasti, tako i iz ministarstva, ulažimo dodatne napore putem kreditnih linija da bi opremili bolnice da bi bili u korak sa nabavkom medicine.